Šta odbornici, kao i najšira javnost, ima da saznaju u izveštaju o izvršenju budžeta opštine Inđija za prvo polugodište tekuće godine. Prvo i najvažnije je da su ostvareni prihodi u ukupnom iznosu od 777 miliona i 866 hiljada dinara, a što je tek nešto više od četvrtine planiranih sredstava. U skladu sa ovakvim prihodima i realizovani su planirani programi za razvoj lokalne zajednice. Tako, procenat prosečne realizacije iznosi 26%. Planirano je da se u budžetu obezbedi oko 3 milijarde za razvojne programe, a ostvareno je blizu 800 miliona dinara. U strukturi prihoda i dalje dominiraju stavke porez na dohodak, dobit i kapitalne investicije sa 35,5%. Donacije i transferi od viših organa nešto su viši od 23% i blizu 20% je porez na imovinu. Kao i u svakom kućnom budžetu i u opštinskoj kasi, troškovi su usklađeni sa prihodima. U rashodnoj strani najviše je utrošeno za osnovna sredstva 27%, slijedi kupovina roba i usluga više od 25%, zatim rashodi za zaposlene koji od 1. januara do 30. juna učestvuju sa malo više od 16%, a dvocifren procenat dostižu i dotacije i transferi tačno 13,3%. U ovoj informaciji se kaže da se u drugom polugodištu očekuje značajno uvećanje prihoda.